Vez dana su svakako juče održani izbori i izborni rezultat. U Srbiji su dakle juče održani izbori za nacionalne savete 23 nacionalne manjine, 19 na neposrednim i 4 na elektronskim izborima. Na 949 biračkih mesta u čitavoj zemlji glasalo je blizu pola miliona građana. Bošnjaci su birali novi saziv Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Pravo glasa imalo je 113.476 Bošnjaka upisanih u poseban birački spisak, a najviše u sandžačkim opštinama i Novom Pazaru, u kojem je više od polovine upisanih birača preko 60.000. Najveći broj bošnjačkih glasova osvojila je lista broj 1 Sandžačka demokratska partija Husein Memić, ukupno 15.914. Lista Jedinstveno za slobodno vijeće SPP 15.270. Bošnjačko jedinstvo dr. Sulejman Ugljanin 12.923 glasa. Savez za Sandžak i Dobre Bošnjane 1.769 i lista čiji je nosilac Esad Džuđo 200 glasova.